Dan nakon potpisivanja sporazuma, Mićo Mićić za našu televiziju govori šta je zapravo dogovorio sa liderom SNSD-a Miloradom Dodikom. Kaže da formiranje nove stranke u početku nije bila njegova želja, ali da je bio prinuđen na tu odluku. U startu sam imao neku saglasnost moje bivše političke partije, tadašnje stranke. Na kraju krajeva je posle toga se ispostavilo da to se ne smije i ne može i došlo je do toga što je dogovoreno. Na sreću, mi smo uspjeli da juče sve to završimo, da od narednog perioda ćemo napraviti jednu široku koaliciju sa možda malim brojem ljudi koji neće biti s nama, ali ono što je suština tog sporazuma, nisam ga ponio, ali mogu dostupan javnosti, na prvoj stranici, prvo je što je priča, su bili projekti koji treba da se realizuju za naš grad i u drugom dijelu je neka politički dogovor kako se to može realizati. Mićić će biti zajednički kandidat sa mandatom od 2 godine. Nakon toga će za tu funkciju na izborima biti kandidat koga odredi SNSD. Šta to u praksi znači? Ono što je to buni puno ljudi 2 godine, pa znate šta, ja kad sam pravio široku koaliciju nisam pravio zbog se. Nisam pravio da ja budem gradonačelnik 4 godine, nego sam rekao ajmo da vidimo, bitno je da se rade projekti, a svejedno ko će biti na čelu. Evo, ja ću biti prve 2 godine i posle toga ću ići na neku drugu funkciju ili na neko drugo mjesto i nebitno je tada i starosno i ako stičem uslove za penziju, što se tiče rada, ali ne mislim političku penziju, zato što velike ambicije imamo sa ovom novom strankom, s obzirom da me zovu svi iz svih gradova, iz Prijedora, iz Sarajeva, iz nekih drugih gradova i krajine i Sarajevsko-Romanjinske regije, tako da imamo budućnost, imamo perspektivu. To što nekoga buni te 2 godine, to govori samo šta sam ja u stvari htio, da bude široka koalicija, ali su projekti u prvom planu. Mićić ističe da se veliki dio članstva iz njegove bivše stranke priključio novoj stranci, a među njima i brojni gradski funkcioneri. Dojučerašnjim saradnicima poželio je sreću u daljem radu, istakavši da ni sa kim nije u svađi, pa čak ni sa Mirkom Šarovićem, koji je njegov lični prijatelj, kako kaže. Ja ću pokazati njima da sam ja bio pravo. Pokazat ću ja njima da će naši ljudi i ljudi koje ću ja voditi i s kojim ću raditi za ove izbore i u narednom periodu da sam ja bio pravo. Nema sumnje da će novonastala situacija uticati na prekompoziciju aktuelne skupštinske većine u gradskom parlamentu u Bijeljini. Snage koalicije na republičkom nivou predvođene SNSD-om pojačat će narodni poslanik Darko Mitrić, koji je do sada djelovao u poslaničkom klubu SDS-a.